Banjalučki karatisti Energije putuju na balkansko prvenstvo koje će biti održano u Turskoj. Ispratit će ih naša reporterska ekipa. Nevena, koliko takmičara odlazi? Jeste, dobro jutro Tijana, još jednom tebi dobro jutro i našim poštovanim gledaocima. Mi se nalazimo na jutarnjem treningu i pripremama pred odlazak, a 8 karatista će iz ovog kluba putovati za Tursku. Sa mnom je i Ivana koja odlazi na ovo takmičenje. Ivana, dobro jutro, da li si spremna? Pa, dobro jutro, spremna sam. Evo, veliko takmičenje je pred tobom, kakva su negdje tvoja očekivanja? Pa ja ću se potruditi i očekujem najbolje. Evo, znamo da si do sada imala dosta uspjeha na svojim dosadašnjim nastupima, da si donosila medalje u naš grad. Očekuješ li neku medalju sa ovog balkanskog prvenstva? Pa može se reći da očekujem. Da li si se puno spremala? Koliko dugo treniraš ovaj sport? Pa karate treniram već 4,5 godine, a dosta sam se spremala za balkansko prvenstvo. Da li si negdje na početku očekivala da ćeš odlaziti na ovako velika takmičenja? Pa nisam, više sam očekivala da će biti više rekreativno da se bavim. Kako ti je u klubu? Vi se dosta družite, evo tu su i tvoji drugari iz kluba. Pa u klubu je baš lijepo, baš je dobro druženje, imam dosta drugara. Hvala ti puno i srećno ti na takmičenju. Hvala. A sa nama je i trener u ovom klubu, neko ko je zadužen za svu ovu organizaciju. Branko, dobro jutro, da li je sve spremno za put? Pa jeste, svakako spremni smo, osjećamo se dosta spremnim, dosta smo vrijedno radili, na kraju i rezultati ove djece na državnom i na izbornom turniru su potvrdili da oni imaju taj kvalitet da se pojave na Balkanijadi ove godine. Među nama je i 3 osvajača medalja sa proteklih prvenstava Balkana. Tu je Đukić Ivana s kojom ste upravo razgovarali, Peno Nestor i Panić Nikola, i tu su neki novi debitanti od kojih svakako očekujemo da krenu njihovim putem. Od vas se nekako dosta očekuje, s obzirom da ste prethodnih godina gdje god da ste se pojavljivali donosili zaista medalje i vraćali se punih ruku. Pa mi radimo u istom ritmu, doživjeli smo jednu smjenu generacija, one koje smo stvarali i koji su donosili rezultate, na neki način više nisu u tom stroju takmičarskom, ali evo, ovo je pokazatelj da imamo jednu novu generaciju i vjerujem da će sljedeće godine taj stroj biti još potpuniji. Mogu da kažem da radimo vrijedno po ugledu na prethodne generacije i s punim pravom očekujemo da ćemo ići istim putem kao do sada. Moramo reći da je ovo prvenstvo zaista jako u Turskoj što se održava. Evo, vi ste uspjeli da se izborite vaših 8 članova da odlazi na putovanje. Kakva su negdje vaše očekivanja od svih njih? Puno ste i vrijedno radili. Pa jesmo, ja u proteklom vremenu sam uvijek isticao da kod ovih mladih generacija ta trema može da bude nekad presudna, ali mislim da sigurno su spremni i dovoljno dobri da možemo da očekujemo neku od medalja. Kogod od njih uzme medalju, to je uspjeh kompletnog tima i kompletnog kluba, jer oni međusobno rade, jedni drugima pomažu da idu naprijed i mislim da će ova generacija sigurno imati šta da kaže u budućnosti u karate sportu. Za vas sportiste odmora nema. Šta vas očekuje nakon Turske? Stalno su takmičenja. Pa evo, ove godine ćemo imati svoja 2 predstavnika na svjetskom kupu za mlade u Poreču, a svakako imat ćemo svojih 5 predstavnika na svjetskoj ligi koja se isto održava u Poreču, tako da je i to još jedan od pokazatelja da idemo utabanim stazama, da kažem, pojavljujemo se na najvećim karate smotrama i to je jedini i pravi ispravan put da dođemo do vrhunskih rezultata. Želimo vam puno sreće, da nam donesete medalje pa da se ponovo družimo. Hvala vam, učinit ćemo sve da tako bude. Poštovani gledalci, kao što ste mogli da čujete, karatisti Energije putuju za Tursku na balkansko prvenstvo za djecu. Očekujemo zaista njihove uspjehe, a mi vas pozdravljamo i svakako svim mališanima želimo da izaberu neki sport za sebe. Tijana? Hvala ti, draga Nevena, mnogo i mi im želimo mnogo sreće na sljedećem takmičenju.